Dodaje se da se finansira nabavka novog traktora koji je namenjen i koji se koristi za izvođenje poljoprivrednih radova u primarnoj biljnoj i stočarskoj proizvodnji snage do 60 kW koji je proizveden u Srbiji ili čiji model proizvođač uvozi u rastavljenom stanju i sklapa na svojim proizvodnim linijama u Srbiji. Podsticaj obuhvata samo troškove traktora bez poreza na dodatnu vrednost, a podsticaji se isplaćuju u maksimalnom iznosu od 50% od vrednosti pojedine vrste mere ruralnog razvoja, a maksimalno do $1.000.000 po korisniku. Pravo na podsticaje ostvaruju fizička lica, odnosno nosioci aktivnih porodičnih poljoprivrednih gazdinstava, preduzetnici i privredna društva razvrstana kao mikro, mala ili srednja, kao i zemljoradničke zadruge sa najmanje 5 aktivnih članova, srednje poljoprivredne škole, crkve i verske zajednice registrovane u skladu sa zakonom. Uslov je i da traktor mora ostati u vlasništvu korisnika najmanje 5 godina i ne sme da bude ustupljen drugom licu za korišćenje. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede ističe da se ova mera sprovodi u cilju unapređenja mehanizacije u poljoprivredi, smanjenja troškova proizvodnje, povećanja efikasnosti rada i posticanja domaće proizvodnje traktora. Poseban akcenat stavlja se na mala i srednja gazdinstva koja se bave primarnom biljnom ili stočarskom proizvodnjom. Ovaj program je, kako se dodaje, deo šire strategije resornog ministarstva koja ima za cilj da podigne tehnološki nivo domaće proizvodnje, smanji zavisnost od uvoza mehanizacije i pruži direktnu podršku proizvodnji i ruralnom razvoju. Tekst javnog poziva nalazi se na sajtu Uprave za agrarna plaćanja, a sve informacije su dostupne i na telefone Infocentra Ministarstva poljoprivrede, kao i kontakt Centra Uprave za agrarna plaćanja svakog radnog dana od 7:30 do 15:30, kao i na zvaničnoj web prezentaciji e-Agrar. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Dragan Glamočić izjavio je ranije da je država za ove namene izdvojila $500 miliona.